Jučerašnjim utakmicama na gradskom stadionu i stadionu fudbalskog kluba Bačka počeo je 20. međunarodni memorijalni turnir Stevan Ćele Vilotić. Na gradskom stadionu sastali su se reprezentacije Srbije i Belgije. Posle vodstva naše reprezentacije od 2:0, Belgijanci su uspeli da se vrate u meč i na kraju izjednače rezultat. Golove za Srbiju postigle su Maksimović i Simić. U drugom meču koji je odigran na stadionu kraj Somborske kapije, reprezentacija Francuske minimalnim rezultatom 1:0 savladala je reprezentaciju Izraela. Danas se igraju nove dve utakmice u kojima se sastaju Belgija i Ukrajina na stadionu fudbalskog kluba Senta u Senti, dok se u Bačkoj Topoli sastaju Izrael i Mađarska. Ono što je naš krajnji cilj, to su u ovom momentu prolazak prvog kruga kvalifikacija koje su u novembru. I kao što sam rekao, sa ovakvim odnosom, sa ovakvom igrom, nema razloga da budemo zabrinuti, ali naravno treba da nastavimo, da isti ovakav pristup imamo u svim utakmicama i ono što je jako važno, to je da i pouke koje smo našli, a uvek ima nekih problema, nekih stvari koje mogu bolje, pouke koje smo izvukli iz ove utakmice i iz narednih utakmica koje ćemo imati na turniru će nam služiti da još bolje pripremimo ekipu za period kvalifikacije.